BiH Demokrati današnju preskonferenciju posvetili su privredi, poljoprivredi i sigurnosti. Poboljšanje saradnje između kantona i lokalnih zajednica je jedan od najznačajnijih preduslova za ostvarenje napretka i razvoja, poručili su sa preskonferencije. Bez zajedničke saradnje lokalnih zajednica i kantona nemoguće je napraviti bilo kakav ozbiljni iskorak u razvoju i poboljšanju ekonomije te putne i komunalne infrastrukture i smatraju BiH Demokrati. Nužno je stvoriti poslovni ambijent u kome se ulaže u usklađeni i održivi razvoj infrastrukture kako bi kanton na svojoj teritoriji stvorio adekvatno mjesto i odgovarajuće uslove za svakog potencijalnog investitora, ali vrlo važno je da se olakša poslovanje već etabliranim poslovnim subjektima, dodali su na presu. Održavanje poslovanja poduzetnika, malih i srednjih preduzeća, samostalnih poljoprivrednih gazdinstava i trenutnog broja zaposlenih u vremenu galopirajuće hiperinflacije mora biti prioritet u radu nove kantonalne vlade, istakli su BiH Demokrati, te u tom smislu pomenuli potrebu jačanja finansijske podrške sa poslovnim bankama i sklapanjem povoljnih aranžmana za lokalne preduzetnike sa subvencioniranjem kamate. Da bi se ostvarila adekvatna podrška, potrebno je propisati jasne i precizne kriterije za dodjelu finansijske pomoći. Ta pomoć mora biti precizna, pravedno raspoređena i dodijeljena onima kojima je zaista neophodna, naglasili su na presu. Industrijske zone su već popunjene, pa je potrebno izraditi novi plan za formiranje industrijskih zona na području prvenstveno grada Goražda, ali i drugih općina u sastavu Bosansko-poljskog kantona Goražda, rečeno je na presu BiH Demokrata. Smatraju da trenutna hiperinflacija pokazuje koliko je važno imati razvijenu poljoprivredu koja je cjenovno konkurentna sa planskom povećanom produktivnosti. Naši poljoprivredni proizvođači plaćaju punu cijenu goriva, što nas dovodi do toga da je za ovogodišnju jesenju sjetvu već sada potrebno pripremiti plan subvencioniranja cijene goriva, za sljedeću planirati poticaj i osigurati otkup svih poljoprivrednih proizvoda. Organizovanim otkupom, ali i otvaranjem mikropogona za preradu poljoprivrednih proizvoda osigurala bi se potpuna iskorištenost svih poljoprivrednih proizvoda, mišljenja su BiH Demokrati, te su na presu naglasili da će u budžetu za sljedeću godinu tražiti izdvajanje od 3% ukupnog budžeta za poljoprivredu, subvencioniranje cijene goriva za jesenju i proljetnu sjetvu, plansku proizvodnju poljoprivrednih proizvoda, otvaranje mikropogona za preradu poljoprivrednih proizvoda u vlasništvu Ministarstva za privredu, izdvajanje sredstava za subvencioniranje učešća na sajmovima u Bosni i Hercegovini, a sve u cilju plasmana domaćih proizvoda na širem tržištu. U ovoj stranci su, kako kažu, sretni jer su u fazi realizacije projekti sanacije puta i vodosnabdijevanja u Glamoču, što je ističu pokrenuto tek nakon sazivanja vanredne sjednice Vijeća grada Goražda ispred kluba BiH Demokrata. Na kraju preskonferencije zahvalili su se policijskim službama na angažmanu za predstojeće izbore te pozvali građane da prijave sve nepravilnosti.